I došlo u hadisu, koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhu. Kaže, kada je Sulejman alejhi selam gradio Bejtul Maktis, a dobio je za tri stvari. Dobio je, kaže, kada je završio, misli se kada je gradio, to jest kada je obnavljao. Jer između Ibrahima, alejhi selam, i Sulejmana je dug vremenski period. Kada je, kaže, završio sa gradnjom Bejtul Maktisa, dobio je, rekao, es'eluke Allahumme inni es'eluke hukmen yusadifu hukmek. Kaže, ja molim te, gospodaru, kaže, da ono što ja procijenim ili ono kako ja odredim, da u mojoj toj procjeni i u mome hukmu, u mome sudu, da bude uvijek ono čime si ti zadovoljan. I da se to poklopi s onim što ti želiš i voliš. I dobio je es'eluke mulken la jembegi li jahadin min badi. I da mi daš vlast koju neće imati niko nakon mene. I dobio je treće, kaže, wa alla yadkhula ahadun hada al-masjid la yuridu illa as-salata fihi illa kharaja minhu ka yawmi waladathu ummu. Kaže da kogod uđe u ovu džamiju i ne ulazi u nju nego zbog namaza u Mesdžidu Al-Aqsa, kaže da iziđe iz nje kao na dan kada ga je majka rodila, da nema grijeha nikako. Pa kaže poslanik sa nakon toga, kaže, što se tiče prve i druge stvari, kaže, to mu je dato. Tako uzvišeni Allah kaže: "O Davude i Sulejmane, iz jahkomani fil hars, iz nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin, fa fahamnaha Sulejman." I Davud i Sulejman su sudili po istom pitanju. Ovce opasle imovinu drugog čovjeka i sudili po istom pitanju. I kaže uzvišeni Allah, kaže, i mi smo dali Sulejmanu veću razboritost. Znači, Sulejmanov hukm je bio ispravni sud od suda njegovog babe, poslanika, salavatu rabbi wa salamu alaihima. I kaže za vlast, kale rabbi hfir li, waheb li mulken, la jembegi li jahadi min ba'di, inneke entel wahhab. Kaže, oprosti mi i podari mi vlast koju neće imati niko nakon mene. Pa mu i to dato. A kaže poslanik, salavatu rabbi, وَأَرْجُوا أَنْ يَكُونَ كَدْ عُطِيَ أَثَّالِسَ. Kaže, ja očekujem, molim Allaha da bude, da je njegova treća doba primljena. A to je ko uđe u džamiju i klanja, da iziđe, kao na dan kada je majka rodila.